منتديات القراء تقدم أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهلي أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري تهديني لتقواك في سر وفي جهلي وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد الله سبحانه وتعالى ربدا سفكا وعلى إزاه والله صلوات السلام دونسينا الله بصنيك ملنك محمد صلى الله عليه وسلم نجو بورد سوچاسنا أصحابه i sve one koji slijede u dobro do sudnjega dana. A zatim, Allah tabaraka wa ta'ala kaže قُلْ لَيْ يُصِيبَنَا إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَنَا i reci, o poslaniče, ne može nas zadesiti od musibeta sem ono što nam je Allah propisao. U ovom kuranskom ajetu Allah kaže illa ma kataba Allahu lana, ono što je Allah nama dao od dobrote musibeta. Nije rekao ma kataba Allahu alejna, što nam je dao od teškoće musibeta. Ne, lana znači prisvojna zamjenica za ono što tebi godi i ono što ti paše. Kad ti Allah dadne nekakav ni'met, ili kad, na primjer, neko ti kaže huwa lek, ovo je tebi. Misleći da ti želi to što ti poklanja i što ti daje, da ti želi time hajr, da je to nešto fino. Ali kad ti kaže alejk, na tebe, odmah asocira na arapskom jeziku da se radi o nečemu negativnom, nešto što ti prezireš i što u osnovi nije dobro po tebe. Ovaj kuranski ajet nam očituje da musibet za vjernika može donijeti samo hajr. Postoje musibeti koji su određeni, kaderski. Ne možemo ih izbjeći. Znači, postoje musibeti koji ne možeš nikako izbjeći. I koji su kaderski, i Allah subhanahu wa ta'ala iskušava vjernike, kao što je rekao u suri Bekara, sa imecima, sa gubljenjem imetaka, sa manjkom, sa nestašicom, sa gubljenjem djece, sa raznim musibetima. Allah subhanahu wa ta'ala time čisti vjernike, kao što kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i vjernika će stalno pogađati razni musibeti, nedaće, sve dok ga ne ostave da hodi dunjalukom bez jednog grijeha. Je li u ovom slučaju musibet pozitivan ili negativan? Pozitivan je. Ako Allah subhanahu wa ta'ala ti dadne musibet, Allah iz svoje pravednosti neće ti nikad nepravdu učiniti, nadoknadit će ti taj musibet na ovome svijetu ili na onome svijetu. Budi zasiguran, ako te spopane musibet i ti ga osaboriš, pretrpiš na njemu i kažeš inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, mi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Kao što je rekao Allah poslanik sallallahu alaihi wasallama, kada nekog od vas zadesi kakav musibet, nedaća, neka kaže Allahume ajirni fi musibeti wa hlufni khayra minha. Allahu moj, nagradi me u mojoj nedaći. Znači, daj mi nagradu. Ovo što ja saburam, ovo što trpim
i što sam ti zahvalan na svakom stanju, daj mi nagradu. Vahlufni hajran minha, i zamijeni ovu nedaću sa onim što je bolje od nje. Tako da je mu'min uvijek na dobitku. A imaju nedaće, musibeti, koji zadese vjernika, a od strane su drugih ljudi. I tu nikad nećeš biti na gubitku. Na kraju krajeva doći će do kisasa, do odmazde na sudnjemu danu. Uzijet ćeš ili njegova dobra djela, ili ćeš od svojih dobrih, od svojih loših djela prebaciti na njegova pleća. Što znači da musibet kojeg Allah subhanahu wa ta'ala daje vjernicima, nedaća, nikako nije zlo po vjernika. Ne može to biti. Niti vjernik u Allaha subhanahu wa ta'ala, koji je ubijeđen u sudnji dan, u nagradu, koji je ubijeđen da je na ovome svijetu da bi ga Allah iskušao. Alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Formula boravka nas na ovome svijetu jeste iskušenje. Allah kaže, to je ona, Allah je onaj koji je stvorio život i smrt da bi vas iskušao ko će sa boljim djelom doći. Znači, stvaranje života i smrti na dunjaluku, na planeti koja se zove Zemlja, jeste da nas Allah iskuša. Nemoj misliti, Allahov robe, da će živjeti na ovom svijetu, neće biti iskušan. To je nemoguća misija. Zaboravi odmah. Isključi to iz svog plana razmišljanja. Morat ćeš biti iskušan. To tebi se sviđalo, ne sviđalo. Da li ti bio spreman za to ili ne, to je druga stvar. To je druga lekcija. Na koji način se spremiti za iskušenje. Sad ćemo vidjeti ovo da kako prihvatiti iskušenje. I koje su sve deređe ljudi, kad im dođe iskušenje, kako ga oni prihvataju. Od Ebu Umame, radijallahu anhu, se prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u kutsi hadisu, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: o robe moj, ako se strpiš na prvom udarcu, musibet, nedaća je najgora onog trenutka kada se desi. Kada se desi čovjeku musibet, čuješ neku vijest koja ti se ne sviđa. Nešto ti se desi, razboliš se. Onaj prvi moment, prvi osjećaj najgori. Zato je rečeno kod Arapa: sabru inda sadmetil ula. Sabur se iskazuje prilikom prvog udarca. Kao u ringu. Onaj prvi moment prilikom borbe je najteži. Onda i trema ode, sve ode, odmah lakše insano bude. Ako se, moj robe, strpiš prilikom prvog udarca, wahte sebt, i kaže: nadaš se nagradi kod mene, ne znam, kaže Allah, ne znam, lem arda leke, ne želim ti nikakvu drugu nagradu da ti je pružim osim dženneta. Ovaj hadis bilježi Ibn Mađe, a Šejhul Albani kaže da je dobar hadis. Kaže Allah u kuci hadisu: ako se strpiš na taj način i ponadaš se mojoj nagradi, ja, kaže Allah, ja ne želim nikakvu za tebe drugu nagradu sem dženneta. Musibet, nedaća, spopala te, kažeš alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala iskušava vjernika shodno njihovom imanu. U vjerodostojnom hadisu je došlo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitan: ko su ti ljudi koji su najviše iskušani? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: el enbiya, vjerovjesnici. Samo ovaj moment, ovaj hadis je dovoljan ders, dovoljan vaz svima nama. Da su najveći Allahovi miljenici, najodabraniji. One koje je Allah subhanahu wa ta'ala izabrao nad svim drugim narodima, nad svim drugim, nad svjetovima, to su Allahovi poslanici. Najbolji Allahovi miljenici. Najviše iskušavani. Sa svime. Pogledajte iskušenje Ejuba. Pogledajte iskušenje Junusa.
Pogledajte iskušenje našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Samo taj emanet da dostavi čovječanstvu na jednom narodu. Prijašnji poslanici su bili slati svojim narodima. Isa alejhi salatu vesselam poslan Benu Israilčanima. Ovo je tvoj narod, brin se o njima. Dostavi im Inđil. Hoće li oni privat? Neće. I ti znaš otprilike, skupina je to. Aha, moj narod, tu su. Granice su. Čitavom čovječanstvu. Wa illam tef'al fama ballagta risalata. I Allah mu još kaže u Kur'anu. Ako tako ne uradiš, ako ne budeš sproveo emanet onako kako ti ja kažem, nisi ništa uradio. Niti si dostavio. Zamislite koliko je breme bilo našem poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. I onda je vjerniku dosta lakše. Pa je upitan poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, pa ko je onda? Fel emthel, emthel fel emthel. Kaže, oni koji su nakon njih imanom i oni koji su nakon njih imanom. I kaže u nastavku poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ako čovjekova vjera bude jaka, iskušenja mu budu jaka. A ako njegova vjera bude slaba, iskušenja mu budu slaba. Ali zbog toga i na sudnjemu danu njegova deređa u džennetu će biti slaba. Njegov limit će biti slab. Iskušenja na ovome svijetu dolaze shodno imanu. Ako čovjek se zadovolji i kaže, pa eto, onda bi ja volio da mi je slab iman. Alhamdulillah, vjernik sam, jel tako? Ali nemam velika iskušenja. Dobro ću proći. Stiću na cilj, uđem u džennet, hajde, ko da moram u Firdevs. Ko ti garantuje? Ko garantuje tvojoj vazi da će pretegnuti toga dana na hajr? Zbog toga, onaj koji zna za onaj svijet, ko zna za ahiret, ko je svjestan da može zaspat, kao što se skoro desilo jednom bratu, 20 i nekoliko godina ima, ovdje u Sarajevu, zaspo je, Hanuma ga gubudla na sabah, nije se probudio. Ko je svjestan smrti, posjeća se na smrt i zna da može svakog trenutka umrijeti, on neće propuštati ovu priliku da poveća svoj iman, da poveća svoj limit dobrih dijela, da se pripremi na dan koji će malu djecu, bezgriješnu, koja nemaju niti oholosti, niti imaju kod sebe, niti imaju kod sebe nevjerstva, niti imaju kod sebe loših dijela, niti imaju kod sebe zlih namjera, kaže čist ko dijete. Toga dana, kaže Allah u Kur'anu, će djeca osjediti. Od čega? Od žestine i Allahove kazne. I Allah toga dana će biti toliko srdit da prije toga nikada nije srditiji bio, niti će posle toga biti toliko srdit. Ko na sudnjemu danu. Zbog mnoštva loših dijela i mnoštva loših ljudi i džina koji će se toga dana sakupiti na jedno mjesto. Strpljenje na musibetima ili uopćeno strpljenja imamo tri vrste. Imamo prvo strpljenje na taatima, na pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Da se insan osabori, da ono što mu je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, da to uradi kako treba. Ako mu je Allah naredio namaz, da ga kako treba otklanja. Da ne bude samo lupanje otpod. Ako mu je Allah subhanahu wa ta'ala propisao hadž, da se strpi na danima hadža, kogod je bio na hadžu, zna da hadž nije lahko obaviti. Zato savjetujem svakog onoga koji želi da obavi hadž i da se nada kabulu kod Allaha subhanahu wa ta'ala da ga obavi što prije dok je mlad. Zato što nije lahko hadž obaviti. I mnogo ljudi umanjuje od propisa hadža. Iskrnavi hadž tako što ga ne upotpuni njegove vađibe i njegove sunnete i njegove mustehabe samo zbog toga što se opravda i kaže teško mi je. Valja mi se gurat s ljudima. Nije lahko tavaf i fadu raditi.
ima 2-3 miliona ljudi tavafi oko Kabe. Međutim, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, a hadž mabrur, hadž koji je primljen kod Allaha, nema za njega nikakva druga adekvatna nagrada da može biti pružena tom čovjeku koji je obavio hadž, osim dženeta. Jednom u životu strpiš se. Nekoliko dana, ajam ma'dudat. Kao što kaže Allah, nekoliko određenih dana. Strpiš se, bole noge, žuljevi, nesanica, boli glava, prehlada, virusa, tu svakakih ima puno ljudi, brate. Puno ljudi na jednom mjestu. Da se čovjek strpi, međutim da se nada Allahom kabulu. I onaj koji žudi da upotpuni hadž, nadat je se da će Allah subhanahu wa ta'ala zbog njegovog odnosa prema tom hadžu, da ga na što ljepši način uljepša i upotpuni, nadat je se da će njegov hadž biti mabrur, da će njegov hadž biti primljen kod Allaha i da se strpi. Tako je ovaj čitav život. Sav život je, kao što su pitali, jednu staricu, to se prenosi u Israilijatima, međutim, ta predaja nema nikakvog značenja koji se kosi sa šarijatom, tako da Israilijati, koji u osnovi ne kose se sa šarijatom i ne donose nekakav novi propis u vjeru, nema inšala smetnje da se spominju, da su u Nuhovom alejhi salatu vesselam vremenu pitali jednu staricu, a znamo da je Nuh alejhi salatu vesselam do potopa živio 950 godina. Nakon potopa Allah zna koliko je živio. Znači Nuh alejhi salatu vesselam je živio više nego 950 godina. Zato što je Allah rekao i ostao je kod njih u tom narodu nevjerničkom 950 godina. I onda je Allah potopio. A znamo da je Nuh alejhi salatu vesselam zajedno sa 12 vjernika preživio potop. I onda nakon toga još živio. Starica, koja je sigurno imala nekoliko stotina godina, upitali su je kako ti je prošao život. Kaže, ušla sam na jedna vrata, izašla na druga. Koliko god da se odulji život, koliko god da se nabere godina, to je samo jedan san. Tako da insan da se strpi u tom snu, da se odmori pod tim drvetom dunjaluka, i da nastavi dalje. Zato što je ovo samo jedna mala stanica, a tek ono što dolazi nakon smrti, tek tada počinje pravo računanje vremena. Tek tada dolazi ono što je istinsko i tada će se svi probuditi. Svako će tad vidjeti. Musibet, da sam Bog, da mu na dva rekiate još otklanju. Trebao sam završiti hatmu. Pa imao sam onih 50 maraka u džepu, da sam makar pola dao, pa da me Allah ne pita za ono drugo pola, nego sam sve sebi ostavio i tako dalje. Tada će ljudi početi da prevrću film. Imaće i vremena. Svako će onda... Međutim, onaj koji je pametan, kad prati dženazu, on na takav način razmišlja. Kaže, pogledaj, danas ja nosim njega, a mene će neko sutra nositi. Imamo drugu vrstu sabura ili strpljenja na nedaćama, to je strpljenje na onome što je Allah zabranio. Da se ne primičeš. Da se ne primičeš bludu. Da se ne primičeš mjestima koje Allah subhanahu wa ta'ala prezire. Mjestima koje, ako im se približiš, postoji velika mogućnost da ćeš upasti u haram. Saburaš na tome. Neću tamo. Neću da uradim haram. Osaburaš. Znači, strpiš se na tome. I imamo treću vrstu sabura. Sabur na onome što Allah subhanahu wa ta'ala propisao tebi od kadara. Jer Allah tabaraka wa ta'ala iskušava svakoga ponekada sa neimaštinom, ponekada sa gubljenjem porodice, sa gubljenjem imetka, sa gubljenjem zdravlja. To sve musibeti koje Allah subhanahu wa ta'ala propisuje ljudima. Nekoga iskuša samo sa jednim, nekoga iskuša sa svim. Tako da je na čovjeku da osabura na tome. I da traži od Allaha tebareke ve teala nagradu. Kao što smo rekli na početku, da kaže inna lillahi, mi smo Allahovi, wa inna ilaihi rađi'un. Šta znači
i mi se njemu vraćamo. Ovdje nije upotrebljena riječ mi ćemo njemu biti vraćani. Ne. Nego vjernik, mi rađi'un se koristi u Kur'anu za vjernike. Kad učite Kur'an, vi ćete kad Allah s.w.t. govori o vjernicima da će biti vraćani Allahu, govori o tome da će se oni vratiti Allahu. A kada govori o nevjernicima i munaficima, i oni će biti Allahu vraćeni. Zašto? Zato što vjernici vole da se vrate Allahu. Žele i žude sastanak sa Allahom. Nevjernici, munafici ne vole. I zato će biti vraćani bez da budu pitani. Neće biti. Čak šta više nevjernici će reći, ja lejteni kuntu turaben. Da sam Bogdom zemlja bio. Da sam Bogdom ostao zemlja. Prašina. Nikada nisam proživljen bio. Tako je za nevjernika i za munafika. A ovdje Allah kaže, oni koji, koga musibet pogodi i nedaća kakva zadesi, i onda kaže, mi smo Allahovi i Allahu se mi vraćamo, pa inna ilaihi rađi'un, takvima će Allah subhanahu wa ta'ala upisati nagradu, na njima je rahmet i oni su upućeni. Kao što dolazi u nastavku ajeta. I što znači još rađi'un? Znači da ćemo dobiti potpunu nagradu kod Allaha i da nam neće biti načinjena nepravda ako nam ko zulum načini doće da neće biti zaboravljena. Jer taj povratak aludirati iz trđa, kaže u hadisu vjerodostojnom, kada Allah subhanahu wa ta'ala pita meleke, kada čovjek izgubi svoje dijete, kada mu umre. فَحَمِدَ اللَّهَ عَزَ وَجَلْ i zahvali se Allahu, وَسْتَرْجَعَ. Šta znači وَسْتَرْجَعَ i da se povrati? Šta je to povrati? Kaže da kaže إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Mi smo Allahovi, njemu se vraćamo. To je istirđa. To je povratak Allahu te baraka ta'ala. Da znaš da si njegov, da je tvoje dijete što si izgubio da je njegovo, da taj metak što si ga izgubio da je Allahov, tebi ga dao određeno vrijeme, oduzeo ti ga. Sve je Allaho. Inna ilaihi rađiun, mi se njemu vraćamo, nećeš ostati vječno ovdje. Ne boj se, kakav god musibet da te potrefio, on će proći. I onda je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve selleme dodao u hadisu da se kaže Allahumma ajirni fi musibeti. Allahu moj, nagradi me u musibetu. Moj nedači. Vahlufni hajra minha. I zamijeni ovaj musibet sa onim što je bolje od njega. A u sunanu Tirmizija kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, stalno će vjernika i vjernicu pogađati razni musibeti i nedaće sve dok Allah subhanahu wa ta'ala ne sretnu, a neće imati kod sebe niti jedne greške. Dođeš na sudnji dan zbog mnoštva musibeta koji te budu pogađali na ovome svijetu, dođeš na sudnji dan, ti znaš da si griješio. Kullu bani Adem hata, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, svi sinovi Ademovi griješe. Nema univerzalnog čovjeka. Ko traži univerzalno, okahriće se. Ja vam kažem. Jer onaj koji traži sveto kod ljudi, ubrzo će naći prokleto. To jest onaj koji traži onoga koji je savršen, ubrzo će ga početi proklinati. To ništa ne valja. Šta si ti očekivao? Univerzalnog čovjeka koji 24 sata u ibadetu nema niti jedne greške. Nema niti jednog dana u godini kada mu nije baš ono sve po tamami, pa se ne može da nasmije. Kaže, vidio sam danas brata, subhanallah, ja mu kaže, selam nazvu, on me jedva pogleda. Sjeti se Allaho robe, koliko te je ta insan puta do tada pogledao nasmijan. Možda 100 ili 200 puta. A ti se samo sjećaš tog dana kad je možda njega 100 musibeta pogodilo, pa to nije da pogledao. Ili možda je zauzet bio
onaj, sa nekim razmišljanjem, možda je nešto imao u glavi, možda ga je baš u tom trenutku neko iz porodice nazvao da je neko preselio, da mu je dijete bolesno i tako dalje. Pa on u svom musibetu, svoje nedaći, bori se s time, a tebi baš ostala ta slika u hardisku. Sjeti se odma čim ti šeitan, ovo je šeitansko, na takav način priđe, odma vadi iz hard diska onu historiju tamo. Idi na historiju. Izvadi one slike kad se taj brat 100 puta prije toga nasmijao. Nek ti to ima u glavi. Kaže šejh Ibn Usejmin rahimehullahu ta'ala. Ljudi primaju musibete na sebe, prihvataju. I doživljavaju musibete i nedaće na kroz četiri stanja. Znači, ne može čovjek prihvatiti musibet i doživjeti ga, osim da se nađe u jednu od ove četiri situacije. Prvo, en jeshatahu, da mrzi taj musibet. A što mene je, subhanallah, vas da mene je ovaj musibet. Krivo te. I to srcem prezireš i možda često i na jezik. Nećeš javno, možda s hanumom. Možda s braćom, šta ima, vrate musibet, alhamdulillah, tamo ženi se izjado i na Allaha i na kader. Allaho robe, popravi stanje između sebe i sebe, prvo. Pa onda između sebe i svoje porodice, pa onda između sebe i svojih prijatelja i komšiluka i onih koji su kod tebe. Jer nema većeg neprijatelja za čovjeka od njegove duše. I Allaho poslanik sallallahu alejhi ve selleme je često u uvodnoj hudbi, kada bi držao vaz i hudbu, uticao se Allahu od zla naših duša. Tako da često čovjek sam sebi može biti neprijatelj. Zbog toga je korijenje duše, zbog toga su razne metode odgajanja duše. Hoće ovo, ne može. Pa zašto tu, mi smo jedno, hajde, udovolji sebi. Danas ne. Pa halal je. Ozi. A ti nju natjeraš da ona tebe sluša. Ko? Duša. A ne ti nju da vas da slušaš. Pa kad se čefne da se izgalamiš na nekog muslimana, nema nikakvih problema. Kad se čefne da potrošiš koliko hoćeš ti para, po moje su. Mogu. Reci sebi, ne može danas. E vala sad kad vidim ovog brata, kako ću ga narazilit, nemoj udovoljavati svojoj duši. Mi često saburamo na musibetima koje nas zatrefe ili zadese od nemuslimana, čafira, ili od ljudi koji su džahili, ne znaju ništa o Allahovoj vjeri. Često, muslimani, dobri muslimani, vjernici, omladina, često saburavi na tim iskušenjima. Dođe nekomu nešto, kaže, Allah, kaj danas sam se našao u situaciji, Allah mi je dao sabura, osaburao sam, Allah radi, nešto mi je rekao. Brat musliman, gdje ga Allah duži da mora biti prema njemu milosti. Samo mu rekao riječ jedno. Puku odmah. A gdje je tu sabur? Ako si mogao saburati ovamo na ovom insanu, zašto nemaš na brata muslimana? Pa ovo je preče. Znaš zbog čega je preče? Zato što ako ne osaburaš na musibetu koji ti dođe od strane brata muslimana i ti mogu slobodnim jezikom reći pukneš na njega, zaboravi više bratstvo. Koje je stroga obaveza u islamu. Zaboravi na to. Zašto? Što ti pukneš na njega i on će na tebe. I nema više onda. Ne možemo biti toliko slabi
ne mogu sebi dozvoliti da budemo toliko slabi, da zbog jednog gesta pokvarimo možda i prijateljstvo, pokvarimo, ako ništa, jedan fin, korektan selam kad se sretneš sa bratom. A ne tamo da okrećeš glavu i da... Kažeš ih, drugo stanje je, prvo je kažemo, znači preziri. Preziri musibet, ne, da Allah sačuva. To je najgori stupanj na koji čovjek može spasti kada ga pogodi kakva nedaća. Druga deređa iznad jeste da sabura. Ništa ne govori ružno, međutim, nije zahvalan onog. Strpljiv je, ali volio bi da ga nije pogodila ta nedaća. Znači, da ga nije pogodila, bilo mu draže. On neće ništa ružno reći o Allah. Čak neće ništa. Šutit će. Međutim, ima u sebi osjećaj taj da kaže, ja rabbi, da nije bilo ovog musibeta, bilo bolje. Nije nas tako Allah, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, odgojio kroz svoje hadise. U trećoj skupini nalaze se ljudi koji kada ih pogodi kakva nedaća, zadovoljni s time. Či zadovoljstvo ima? Neka me pogodila. Či on kad dođe do tog musibeta, do te nedaće, kao što smo rekli u uvodu, on jednostavno je zadovoljan. Allah mi je to odredio. Ja vjerujem u Allahu kader. Da ono što me pogodilo, nikako me nije moglo zaobići. To je jedna fina osoba. Insan koji jednostavno, ne samo da će kod Allaha subhanahu wa ta'ala imati nagradu, nego će on olakšati sebi život i na ovome svijetu. Jer on kad unaprijed zna, kad je ubijeđen, musibet me pogodio. To mi je Allah odredio, to me nije moglo zaobići. Odmah onaj prvi udarac musibeta, kao što smo rekli, onaj prvi moment kada nedaća dođe, on će odmah lakše u nedogled, lakše prihvatiti nego onaj koji nije se pripremio za tu nedaću. I ovo je jedno od načina kako se čovjek da pripremi za musibet, za nedaću. Jeste da kaže gospodaru, ono što dođe od tebe, ja sam zadovoljan. Ali najveći stupanj deređa koju može čovjek postići onda kada mu dođe nedaća, jeste da zahvali. Gdje je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme da kada zadesi čovjeka mu'mina kakva nedaća, da kaže elhamdulillahi ala kulli hal, hvala Allahu na svakome stanju. To je najbolja skupina, to je najbolji čovjek koji kada mu dođe musibet kaže elhamdulillah, hvala Allah. Pa da se prisjeća da je moglo biti gore. Pa da se prisjeća na obećanu nagradu. Pa da kaže, alhamdulillah, čim ima musibeta, nadati se inšala da ima imana, da ima i čvrstoće vjere. Ako nema nikako musibeta, onda ili hodaš bezgriješan, ili je problem. A bezgriješan ne možeš biti. Čovjek koji nema nikako musibeta, treba da se zapita. Ili je toliko dobar da nema ni jednog lošeg djela. A belil insanu ala nafsihi basira. Svaki čovjek najbolje zna sebe. Ili ima problem između sebe i svog imana u Allaha tebareke ve taala. To je ono što sam namjeravao da sa vama podijelim o musibetu. Kako je musibet za vjernika pozitivan. Kako svaka nedaća može da ostavi svoj pozitivan trag na vjernika onda kada vjernik pripremi svoju dušu
za tu nedaću. I kada se nada Allahu i nagradi. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam dadne sabura, strpljenja prilikom svake nedaće. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam ne dođe ni jedna nedaća u našem životu koja će nas lomiti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nedaće ne budu uzrokom da mi pokleknemo na putu Islama. Molim Allaha da svaki musibet koji nas pogodi, da nas samo jača. Subhanak Allahum i hamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka, wa atubu ilajke, wa jazakum Allahu khairan.